Srbija u ovom trenutku projektuje i ulaže u izgradnju više od 1200 km autoputa i brzih saobraćajnica, ali smo svesni problema višečasovnih čekanja na graničnim prelazima, izjavio je tokom susreta sa ministrom transporta i informacionih tehnologija i komunikacija Republike Bugarske Hristom Aleksijevim, ministar građevinarstva, saobraćaja i putne infrastrukture Srbije Tomislav Momirović. Ovo je oblast koju moramo zajedno da unapređujemo jer utiče na ekonomiju obe zemlje, rekao je Momirović. Zaista mislim da smo imali kvalitetan sastanak, dogovorili smo se da moramo ponovno da uspostavimo putnički saobraćaj, da ne smemo da dozvolimo da granična čekanja za železnički saobraćaj budu duga, da moraju te procedure da se ubrzaju. Informisao sam svog kolegu da mi na proleće krećemo da rekonstruišemo kompletno prugu od Niša do Dimitrovgrada kako bi ona mogla da podrži i ovaj kargo saobraćaj, a i ceo putnički saobraćaj koji planiramo da podignemo u narednim danima. Vi znate da mi u narednih nekoliko meseci puštamo putnički saobraćaj, brzu prugu Beograd-Novi Sad, vrlo brzo krećemo i da rekonstruišemo prugu Beograd-Niš, a ovu prugu od Niša do Dimitrovgrada mi moramo u rekordnom roku da završimo. Treba nam malo manje od 3 godine i ja sam uveren da ćemo tamo početkom 2024. godine imali potpuno rekonstruisanu, elektrificiranu prugu od Niša do Dimitrovgrada. Ovaj projekat je za Srbiju od izuzetne važnosti, ističe Momirović i dodaje da globalno poskupljenje ne sme da utiče na realizaciju ovog posla. Moramo da ubrzamo procedure za odobravanje kredita kako bi u roku završili ovaj posao. Ministar transporta Bugarske Hristo Aleksijevi izrazio zadovoljstvo što se ukazala prilika da Srbija i Bugarska rade na jednom važnom projektu, a to je unapređenje transportnih veza. Bugarska kao članica Evropske unije podržava Srbiju na evropskom putu. Mi danas imamo veoma konstruktivne razgovore. Bugarska je počela rekonstrukciju pruge od Sofije ka granici sa Srbijom i lično sam insistirao da ovo bude prioritetan infrastrukturni projekat za Bugarsku. Sa razvojem železničke mreže ka Srbiji se gradi autoput do graničnog prelaza Kalotina, čijim završetkom se spaja putna mreža sa srpskim koridorom 10. Mi smo svesni važnosti putne i železničke infrastrukture i tražit ćemo od Evropske unije da finansijski pomogne izgradnju železnice od Niša do Dimitrovgrada. Evropska transportna zajednica podržava ovako važne infrastrukturne projekte u oblasti putne i železničke mreže, jer su oni također značajni i za samu Evropu, izjavio je tokom sastanka u Dimitrovgradu i predsjednik ove organizacije Mati Zakajšek. Podrška u modernizaciji železnice u ovom delu Evrope je neophodna i dobro je vidjeti da su ideje i interesi Srbije i Bugarske isti.